Poštovani gledaoci i slušaoci Radio Televizije Caričin gradu, u narednim minutima sledi informativna emisija Dan, koju započinjemo vešću sa preskonferencije predsjednika Tadića, koji je rekao da će centralno pitanje u 2012. godini biti smanjenje zaposlenosti, privlačenje investitora i podizanje životnog standarda građana Srbije. Najveći problem je svakako nezaposlenost i standard građana. Tom pitanju srpska vlada mora da posvećuje najveću moguću pažnju i to će biti centralno pitanje i 2012. godine. Nezaposlenost je izuzetno visoka, po nekim procenama preko 22%. Nezaposlenost je visoka i u drugim zemljama sveta, ali mi treba da se bavimo našim problemom. Nažalost, nezaposlenost u drugim zemljama sveta inicira i nezaposlenost kod nas, jer mi ne živimo sami, nismo izolovano ostrvo, već zavisimo i od drugih tržišta. Ono što je bilo posebno važno da u uslovima nezaposlenosti, znači veliki teškoće u održavanju životnog standarda, se izborimo sa cenama hrane. Početkom godine inflacija je bila relativno visoka, ali ona je svedena na jednu kontrolisanu meru od 8%. Cene hrane su bile doprinoseći faktor rastu inflacije na početku godine, ali su cene hrane stavljene pod kontrolu krajem godine, merama državne politike, velikim i značajnim aktivnostima u sektoru poljoprivrede, u Ministarstvu poljoprivrede, jednom borbom za limitiranje, odnosno maksimiziranje cena hleba i osnovnih životnih namirnica, i mislim da su vrlo jasni pozitivni pokazatelji kada su u pitanju osnovne životne namirnice i kada su njihove cene krajem godine. Treba nastaviti tu politiku u vremenu koje dolazi, jer zaštita standarda građana je posebno važna, ali nastaviti te mere u skladu sa tržišnim principima, kako ne bi došlo do urušavanja proizvodnje. Proizvodnja mora da bude obezbeđena, snabdevenost u trgovinama na najviše mogućem nivou. Svedoci smo da je to upravo tako, uprko svim teškoćama sa kojima se suočavamo. Tadić je podsjetio da je drugi talas svetske ekonomske krize ove godine uticao i na Srbiju, izmenio poslovno okruženje i da je kriza u zemljama Evropske unije uticala i na privredu Srbije, koja 60% izvoza ostvaruje upravo u zemljama Evropske unije. Predsjednik Tadić je također rekao da će u 2012. godini biti održani i parlamentarni i predsjednički izbori, kao i da je pogrešio što nije na vreme ukazao da neće moći da održi sva predizborna obećanja. Osvrtom na tekuću godinu i događaje koji će obeležiti, profesor dr. Zorana Mihajlović, član predsjedništva Srpske napredne stranke, započela je redovnu preskonferenciju ove stranke. Ne možemo da se ne osvrnemo na neke stvari koje su se desile u ovoj godini, odnosno u periodu od prethodne tri godine koliko postoji ova vlada. Mi zovemo ovu vladu Crna vlada i ovu godinu Crna godina, zbog toga što su nam doneli pre svega neiskustvo i neznanje političara, ministara i svih onih koji vode javna i javno-komunalna preduzeća. Zaduživali su nas i na taj način rešavali probleme. Doneli su nam veoma visoku korupciju i lopovluk. Nema tendera gde se nisu ugradili, nema posla koji nisu preplatili, da ne govorimo recimo o mostu na Adi ili raznim revitalizacijama u energetskom sektoru. I doneli su nam poniženje i odsustvo morala. O politici koju planiraju da vode i o primarnim ciljevima u 2012. godini Marko Đurić, član glavnog odbora Srpske napredne stranke, dao je svoje mišljenje. Primarni cilj Srpske napredne stranke u godini koja je pred nama biće smena političke klase koja pune dve decenije vodi Srbiju. Srpska napredna stranka smatra da je ostvarivanje ovog cilja nužan preduslov za poboljšanje u svim oblastima života u Srbiji. Gotovo da nije potrebno nikome govoriti o tome šta je sve ono što vlada jeste obećala da će uraditi u prethodnoj godini, a nije uradila. Punih godinu dana vlada je lagala građane Srbije da će do kraja godine Srbija dobiti kandidaturu za članstvo u Evropskoj uniji. Sada je jasno da će taj posao biti dovršen naredne godine i da će ga dovršiti Srpska napredna stranka. Kada je reč o državnoj i nacionalnoj politici prema Kosovu i Metohiji, jasno je da politika koju je vodila vlada u prethodnom periodu danas jeste u dubokom ćorsokaku. Jasno je da građani Srbije koji žive na području Kosova i Metohije nemaju poverenja u tu i takvu politiku.
Danas građanima Srbije koji žive na području Kosova i Metohije biva ispostavljen račun za politiku guranja pod tepih, za politiku nesuočavanja sa problemima i za politiku kojoj u fokusu nisu bili interesi građana. U godini koje je na izmaku omiljeno sredstvo za plaćanje bila je kreditna kartica, posebno u vreme novogodišnje groznice. Komfor koji kartica pruža i tekako košta. Na nju se plaća najveća kamata i najteže se otplaćuje. Odloženo plaćanje je najinteresantnije pred novogodišnje praznike, kada su u opticaju milion kartica i 8 miliona čekova. Staro bankarsko pravilo, koje bankari doduše ne otkrivaju klijentima tako lako, glasi: što vam lakše odobre novac, to ćete ga skuplje platiti. U slučaju korištenja kreditne kartice, kamatu na komfor plaćate od 20 do 26% godišnje. Stručnjaci građanima savjetuju da kartice koriste obazrivo, što zbog visokih kamata, što zbog začaranog kruga u kome se otplata kartica najčešće pretvori u plaćanje rate za ratu do rate. Ma koliko čudno zvučalo, kartice više koriste muškarci nego žene od 30 do 50 godina, a u proseku su dužni 700 evra i sve više kasne sa otplatom, posebno kada prođe nova godina. Svoj 10. rođendan evro dočekuje na niskim granama, ovih dana beleži najveći pad prema dolaru od 10. januara ove godine. Zajednička evropska valuta je u krizi pokazala mnoge manjkavosti, pa se kritičarima čini da je euforija prilikom njenog uvođenja bila preterana. Politička i finansijska elita, međutim, smatra da je evro doneo dobrobit svima. Mišljenja su bila različita i tada i sada, kada ga koristi nešto više od 300 miliona ljudi u 17 zemalja. Evropska komisija povodom jubileja saopštava da je evro građanima pružio opipljiv simbol evropskog identiteta. Sada, kada dužnička kriza preti da i najbogatije članice eurozone gurne u recesiju, evro je opipljiv simbol velike političke i ekonomske neizvesnosti. Posle 10 godina zemlje koje nisu članice monetarne unije ne zavide članicama zone evra. Ankete pokazuju da su Britanci za evro zainteresovani manje nego ikada, a za njima slede i Danci i Šveđani. Opštinski odbor Socijalističke partije Srbije Lebana održao je dana 28. decembra proširenu sednicu koju su prisustvovali odbornička grupa SPS-a, predsjednici mesnih organizacija iz Lebana i poverenici zaduženi po mesnim organizacijama. Na sednici je iznešena informacija o aktivnostima SPS-a u periodu od izborne konferencije do danas i donošenje odluke o nosiocu izborne liste za predstojeće izbore 2012. godine. Doneta je jednoglasna odluka da nosilac izborne liste SPS Lebana bude Gojko Marjanović iz Lebana. Opštinski odbor Socijalističke partije Srbije Lebana svim građanima opštine Lebana želi srećnu novu godinu i božićne praznike. O ostalim aktuelnostima sa juga Srbije u redovnom fono izveštaju našeg dopisnika Milorada Cvetkovića. U Leskovcu je u toku konferencije za novinare Saveta za poljoprivredu, privredu i selo Okružnog odbora Srpske napredne stranke za Jablanički okrug. Novinarima je predstavljen projekat poljoprivredne internet berze Juga Srbije. Predsjednik Saveta i potpredsjednik Okružnog odbora naprednjaka Goran Kostić rekao je da je cilj naprednjaka ne samo da probude zamrlu ekonomiju Juga Srbije, nego i da pokrenu sve potencijale prirode i stručne kapacitete. Poljoprivredna internet berza bit će mesto ponude i tražnje i naš je cilj da spojimo proizvođače i kupce, da povrtari, voćari, stočari dostojanstveno žive od svoga rada. Naprednjaci neće dozvoliti da država ponižava seljaka i primorava ga da u bescjenje prodaje svoje kvalitetne proizvode. Ova berza koja treba da preporodi poljoprivredu Juga Srbije treba da počne sa radom u martu 2012. godine, rekao je na današnjoj konferenciji za novinare Goran Kostić, potpredsjednik Okružnog odbora naprednjaka Jablaničkog okruga. Treći centar za obuku vojske Srbije u Sinkovcu kod Leskovca tokom 2011. godine se uspehom je realizovao sve postavljene zadatke i kraj ove godine dočekuje se vrlo dobrim rezultatima, rekao je zastupnik komandanta centra za obuku major Siniša Nikolić na konferenciji za novinare. Naročito uspešno bilo je sprovođenje procesa profesionalizacije koji se ogleda u velikom odzivu kandidata i priznanjima koje ovaj postupak pridobio. Pored obuke vojnika u ovoj godini, pripadnici jedinice uspešno su završili razne organizacione oblike obuke, gađanja i fizičke provere.
Kamerni orkestar Amoroso održao je u sali Leskovačkog kulturnog centra 10. jubilarni novogodišnji koncert pod pokroviteljstvom grada Leskovca i kompanije Zdravlje Actavis. Ovo je ujedno i posljednji u nizu koncerata u okviru gradske koncertne sezone za 2011. godinu. Iza kamernog orkestra Amoroso je veoma uspešna godina u kojoj su održali nekoliko premijernih koncerata i nastupa u gradu, kao i turneju pod nazivom Igra žica i glasnica, koju su realizovali sa gradskim dečjim horom Zvezdice kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Planina Kukavica, po ocjeni stručnjaka i mnogim naučnim elaboratima, predstavlja planinu najbogatiju šumama u Srbiji. Locirana je na krajnjem jugu 20 km od Leskovca. Planinski vrhovi ove zelene lepotice su prirodna osmatračnica juga Srbije i gotovo cele teritorije Kosova i Metohije. Najveći istorijski lokalitet ove zelene oaze Porečija predstavlja Skobaljićev grad, odnosno ostaci srednjovekovnog utvrđenja Nikole Skobaljića. Ovaj lokalitet je bogat antikvitetima iz rimskih naseobina i osmanskog perioda, a za nacionalno dobro proglašen je 1986. godine. U blizini su hotel Vlajina i jedna od najstarijih hidroelektrana u Srbiji. Ovaj kompleks je idealan prostor za dalji razvoj ekološkog turizma, ali i ulaganja domaćih i stranih investitora u jednu od najatraktivnijih planina u Srbiji. Građani Leskovca imaće mogućnost da novu 2012. godinu dočekaju sutra na glavnom gradskom trgu uz trubače i lokalne bendove. Najveći broj stanovnika Leskovca, Lebana, Vlasotinca, Bojnika, Medveđe, Crne Trave dočekaće novu godinu skromno u svojim domovima u krugu porodici i prijatelja. Ali je u većem broju restorana na jugu Srbije rasprodato dosta mesta za proslavu najluđe noći. U turističkim agencijama kažu da je prodato i 100 aranžmana za doček nove godine u Ohridu i 50 aranžmana za doček u Grčkoj i Mađarskoj, ali to je dvostruko manje u odnosu na prošli doček. Bile se to aktuelnosti sa juga Srbije. Svim slušalcima i gledalcima radio televizije Carični grad čestita novu 2012. godinu i božićne praznike i želim mnogo zdravlja i sreće, dopisnik Milorad Cvetković. U Srbiji u subotu oblačno, ujutru sa snegom. Prepodne u zapadnim i centralnim, poslepodne u svim predelima, prestanak padavina. Samo u Vojvodini i Negotinskoj krajini umereno oblačno, a poslepodne razvedravanje. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od -3 do 1 stepen, maksimalna dnevna od 0 do 5 stepeni. U novogodišnjoj noći oblačno, na severu pretežno vedro, temperatura od -6 na jugu do -1 na severu. Očekivane biometeorološke prilike će biti nešto povoljnije, ali većina hroničnih bolesnika i dalje može osjećati svoje uobičajene tegobe, pa im se savjetuje redovno uzimanje propisane terapije. Opreznost se preporučuje nervno-labilnim osobama. Od meteoropatskih reakcija moguće je bezrazložna nervoza. U saobraćaju neophodan povećani oprez. Svaki novi dan i nova godina sa sobom nose i nove izazove. Mi vam želimo da iz svake situacije izađete kao pobednici. Kolektiv radiotelevizije Caričin grad želi vam srećnu, mirnu i dostojanstvenu 2012. godinu. Ostanite sa nama i u narednoj godini. Hvala na poverenju, svako dobro i do gledanja.